Narodna skupština Republike Srpske usvojila izvještaj Nezavisne međunarodne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji u periodu od 1992. do 1995. godine. Za izvještaj i zaključke glasala su 73 poslanika. Nije bilo uzdržanih niti glasova protiv. Ovim izvještajem Parlament Srpske potvrđuje da je termin genocid za Srebrenicu netačan i da se ne može prihvatiti, piše u prijedlogu zaključka. Tim povodom naši gosti su poslanik SNSD-a Mladen Ilić i predsjednik NPS-a Darko Banjac. Dobro vam jutro, gospodo, i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. I dobro jutro gledaocima Radio Televizije Republike Srpske. Hoćemo početi sa vama, gospodine Iliću. Nema problema. Nakon dužeg vremena u Narodnoj skupštini Republike Srpske, jedinstvo svih srpskih poslanika, naime, jednoglasno su podržali izvješće Međunarodne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji od 1992. do 1995. godine i saglasni su da je upravo ovaj izvještaj u ključ koji će dovesti ka pomirenju, a ne rezolucija upravo o Srebrenici koji ovih dana se i pominje i koja će se naći u Ujedinjenim nacijama. Kako vi to komentarišete, jedinstvo naših poslanika u parlamentu Srpske? Pa, prva stvar, definitivno kad vidim, to jest kad sam vidio kako se glasalo, bio sam ponosan, bez obzira na političke različitosti svih nas tamo i nekada neslaganja oko nekakvih jednostavnih, ponavljam, nekakvih krucijalnih stvari za Republiku Srpsku. Bio sam ponosan zato što su oni prepoznali da je ovako nešto stvar srpskog naroda ovdje i da su ovo momenti kad srpski narod treba da bude ujedinjen. Mislim da je ta poruka koju smo poslali, pored ovih zaključaka koji su jako važni, ali poruka koju smo poslali da je sve jedan prisutni poslanik glasao za ovako nešto, jasno govori svima onim drugima koji su upravo idu, imaju ideju da Republici Srpskoj naškode, šta je u Republici Srpskoj i šta ih očekuje. Na taj način mogu biti zadovoljani diskusijama narodnih poslanika koji su imali priliku da govore o samom dnevnom redu i ovoj tački. Mislim da ono što je bitno ovi zaključci i sve ono što će se dalje raditi, jedan naredni korak i jako, jako važna stvar od onog da naše ministarstvo za evrointegracije na neki način pokuša dalje međunarodnoj zajednici plasirati sve ovo i pokušati joj pokazati jednu drugu sliku, jer smatram da je često problem kod zemalja koje nas dovoljno ne poznaju, a nisu naši usko vezani jako bliski prijatelji, što ne čuju nekada drugu stranu. Ne čuju srpsku stranu na bilo koju temu, tako ni na ovu. I ono što je bitno da upravo ovi dalji koraci koje ćemo svi zajedno raditi budu nešto što će donijeti isključivo dobro. Mislim da je rano govoriti o nekakvim ishodima, glasanju o samoj ovoj rezoluciji koju imate priliku da vidite da pojedinci i pojedine zemlje žele da progure na određena mjesta kako bi jedan cijeli narod stavili pod jedan, ajde da tako kažem, koš i pokušali da zbog određenih definitivno zločina koji su se desili da nas okarakterišu kao genocidan narod je nešto što je za nas lično neprihvatljivo i nije neprihvatljivo za nas kao narodne poslanike gospodina Banjca i mene, već generalno za srpski narod i Srbina gdje god da se on nalazio, nevezano u kom dijelu Republike Srpske ili svijeta on živio. Na taj način mislim da smo radili jednu ispravnu i kvalitetnu stvar juče. Sam izvještaj koji smo dobili jedne nezavisne međunarodne komisije koji je jasno pokazao šta se u Srebrenici desilo i sam tok rata, znači ne samo 95. nego i one godine prije toga, jasno govori da je tamo bila zaista užasnih i jako, jako ružnih stvari, stvari koji nijedan Srbi ne treba da bude ponosan, ali je jasno stavio granicu do koje to ide. Genocid je riječ koja treba da ima svoju definiciju i da bi se desio genocid moraju da budu ispunjene određene stvari. Ništa od tih stvari koje definišu genocid nisu se desile u Srebrenici, bilo bi apsurdno pričati o takvim stvarima. Ja sam neko koji je rođen 96. godine, godinu dana nakon tih dešavanja, jako mi je teško pričati uopšte o toj temi, ne želim uopšte da moje političko bavljenje nekada bude sam ovo dnevni red, ali ponavljam, ovo je dnevno politička stvar i o njoj se moramo baviti. Ali je bitno da kažem da i moja i svake naredne generacije jasno znaju istinu i ono što se desilo. Što je konkretno utvrđeno upravo ovim usvojenim izvještajem u Narodnoj skupštini Republike Srpske? Evo, čuli smo nešto što je se zapravo dešavalo i prije samog rata, ali i tokom ratnih godina na tom području. Prvo, puno smo čekali sa izvještajem. I to je istina. Znači, nismo uopšte smjeli dopustiti da ovoliko čekamo dugo da dođe izvještaj u Narodnu skupštinu Republike Srpske koji je davno napravljen. Zašto se čekalo? Pa ne znam, to ne možete pitati mene. To trebate pitati neko drugog i onda trebate pozvati sagovornika u ovoj studiju. Ovo je preozbiljna stvar. Ja je uopšte ne bi tako lako stavljao na margine.
Da budem iskren, juče na mitingu sam govorio iskreno i sada ću ovdje govoriti iskreno, bez obzira na pitanja koja ću se postaviti. Znači, prvo, dugo smo čekali oko izvještaja. Izvještaj jasno utvrdio da se nije desio genocid u Srebrenici. Nakon rezolucije koju je predložila Engleska u Savjetu bezbednosti, koju je zaustavila Ruska federacija, morali smo znati da odmah taj izvještaj treba da se šalje u Narodnu skupštinu i da utvrdimo da u Srebrenici nije nikada bio niti se desio genocid. Juče je Narodna skupština usvojila taj izvještaj u kome se jasno definišu određene stvari koje bi ja rekao su posljedice jednog ratnog sukoba i taj izvještaj, usvajanjem juče tog izvještaja je stavljena jedna tačka na sva ona dešavanja koje se dešavala u Srebrenici i oko Srebrenice. Nažalost, u svem ovom vremenu niko ne vidi stradanje srpskog naroda. Ne samo u posljednjem odbrbeno-otadžbinskom ratu na teritoriji državne zajednice, sadašnje državne zajednice Bosne i Hercegovine, nego inače i kroz istoriju. Mi se nalazimo u situaciji gdje rezoluciju predlaže Legumđija, odnosno, pošto dolaze iz državne zajednice Bosne i Hercegovine, a sponzori rezolucije su Ruanda i Njemačka. Njemačka koja je na ovim prostorima u Drugom svjetskom ratu počinila zločine takvih razmjera, da je pitanje, možda se mogu mjeriti sa zločinima u Prvom svjetskom ratu, jer o tim zločinima se jako malo govori, a čitava jedna sela su pobijena u Prvom svjetskom ratu također. I to samo srpskog naroda. I jedna takva zemlja sponzoriše rezoluciju da se desio genocid u Srebrenici i da to bude međunarodni dan genocida, možete zamisliti. A riječ je o jednom narodu koji čitavu svoju istoriju kroz vijekove se bori ne samo za svoju slobodu, nego za slobodu i drugih, a pogotovo protiv fašizma i protiv nacizma. To je jedno veliko licemjerje. Ja ne bi, kada kažu neko, podigli smo glas. Možda ga nismo podigli na vrijeme, nismo ga podigli dovoljno glasno, ali pokušavamo. Ovdje nema diplomatije. Jer pazite, tri zemlje, ja mislim, Evropske unije neće glasiti za ovo. I onda mi kažemo evropski put. Mi moramo malo biti iskreni prema sebi. Mi smo prestali biti iskreni prema sebi, a ja neću biti onaj iza šargarepe koji ide za šargarepom, da se razumijemo. Ovo je preozbiljna stvar zato što buduća pokoljenja će imati jedan epitet. I neko će reći to nije tako, ja kažem jest. I mi moramo da se borimo sa tim, ne samo sad, nego i u budućnosti, ukoliko dođe do izglasavanja te rezolucije, paradoks funkcionisanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija da u 190 i još nešto zemalja, ako 80 bude, ona može proći sa 70 glasova, može proći sa 60, može proći sa 35 glasova. Bitno je koliko je protiv. Uzdržani se nigdje ne broje. To licemjerne dijela međunarodne zajednice, pojedinih zapadnih zemalja i većine zemalja Evropske unije, je za mene ne samo neprihvatljivo, nego ima ogromna neograničenja. Oni misle da mogu da rade šta god hoće. Ovo je strašno šta oni hoće da urade. I mi tako to trebamo da definišemo. Srebrenica i mnogi drugi mjesta u ovoj Bosni i Hercegovini su bili proizvod ratnog sukoba. Niko ne govori o stradanju Srba. Niko, ja sam juče, meni su dali sliku i Slobodana Stojanovića. Ko je odgovarao za ubistvo toga maloga dječaka koji se zvao Slobodan, a nosio ime Sloboda? Ko je za to odgovarao? Mi treba da shvatimo da moramo staviti na svoje mjesto, da prestanemo malo previše da budemo mekani. Ovo vam najiskrenije govorim. Jer kada pričam s drugima, svi su oni nekako imaju visok stepen tonaliteta. Kada govorite, kažu oni na Kosovu, gledajte tamo što rade. Kažu Albanci, ludi, vidite što rade. A mi smo miroljubivi. Po vašem mišljenju, koji naredni korak treba biti? Evo, Narodna skupština je usvojila, dakle, ovaj izvještaj. Prvo trebamo da sačekamo 2. maj, je li tako? Kada ta rezolucija će biti na glasanju u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Prije svega, zahvalili smo Srbiji i predsjedniku Aleksandru Vučiću. Moramo biti zahvalni, jer Srbija čini sve
sve da što manje zemalja glasa za. I svakim danom sve više i više ima uspjeha u tome da što manje zemalja glasa za. Da li će biti uzdržani ili će biti protiv, sad to nije bitno. Bitno je da smanjimo taj broj. I srpski narod, nakon toga mi treba da definišemo neke stvari. U Narodnoj skupštini smo usvojili rezoluciju o genocidu na Srbima, Romima i Jevrejima u Drugom svjetskom ratu od strane nezavisne države Hrvatske. Ja mislim da takvu rezoluciju treba da usvoji Narodna skupština Srbije. Ja ne treba više da čutimo o svom stradanju. Ja imam osjećaj da pojedini političari kažu nemojte to, znate, čekaj da se stidim. Da se stidim vlastnog stradanja. Pa ja dolazim sa Kozare, ja dolazim iz grada koji je pobijeno 40% populacije u Drugom svjetskom ratu. Djece, žena, znači i muškaraca, goloruki. I srpski narod je sinoć s obje strane Drine, sa Banjalučkog trga Krajine. Dakle, bilo je okupljeno oko 50.000, odasla u svijet najljepšu poruku, poruku jedinstva, sloge, borbe za srpski narod, za Republiku Srpsku. Da li su nas čuli, sinoć, gospodine Iliću? Svi su nas čuli. To je sigurna stvar i oni koji su pokušavali da takav jedan dan, takav jedan skup srpskog naroda, ne samo iz Banja Luke, nego i svih dijelova Republike Srpske i Srbije i regiona Srba je dolazilo, da pokušaju da minimiziraju, su jasno se i sinoć nakon toga i na sjednice otkrili da su ipak pratili taj skup, da su gledali govore svih naših predstavnika političkih i ljudi generalno koji su bili tu, da su brojali ljudi i mnoge druge stvari. Mislim da je ono jako važno događaj. Mi smo 1000 puta na ovakve momente napada na srpski narod i to napad ne mora uvijek biti, da me neko pogrešno razumije, napad oružjem ili bilo čim. Napad je i kroz institucije. Napad je ovo što je gospodin Banjac pričao, što pokušavaju da nam rade. Mi smo uvijek nekakvom vrstom sabornosti, okupljanjem pokušavali da prevaziđemo sve te stvari. Na taj način smo jasno pokazali gdje smo, šta smo i za šta smo sve spremni. Ovo nije prijetnja nikome, niti sam čuo jednu jedinu riječ sinoća. Bilo je zaista, ako se ne varam, deseta govornika da iko rekao bilo kakvu ružnu riječ, prijetnju, ton kakav ne pripada takvom mjestu. Jednostavno, ovo je način da im pokažemo da srpski narod nije usamljen. Srpski narod u Republici Srpskoj nije usamljen i oni trebaju svi zajedno toga da budu svjesni. Republiku Srpsku treba da poštuju, da cijene to što živi i funkcioniše u državnoj zajednici Bosni i Hercegovini, da kao takva ima svoja prava i ovlaštenja i ne treba da je testiraju po bilo kom pitanju. Ja se iskreno nadam da je sve ono što su oni imali priliku da sinoć vide, jasno i njima govore kakvi njihovi koraci treba dalje da budu. Mi smo sasvim sigurno neke naše dalje stvari i korake dogovorili. Vaskršnji sabor je jedan od najznačajnijih susreta srpskog naroda u posljednjim decenijama, to je sigurno. Sve ono što on ima u značaj, sve ono što će on raditi, to je dobro, vaša prethodna gošća je na jedan lijep i kvalitetan način rekla, to ne treba da bude predmet folklora ili vašara, to treba da bude mjesto gdje će najumnije srpske glave i najistaknutije srpske ličnosti i svijeta politike i svakog drugog i kulture i sporta biti prisutni i pokazati zbog čega su oni upravo tu i pokazati u kojom smjeru treba da se srpski narod vodi. Mi dajemo punu podršku i predsjedniku Dodiku i predsjedniku Vučiću, međutim oni nisu sami i usamljeni u tom. I taj sabor upravo treba da pokaže tako nešto bez obzira što su upravo njih dvojica inicijatori jednog takvog dešavanja. No svakako izvještaj dakle o Međunarodne komisije nije bio jedina ključna tačka, odnosno tema dnevnog reda koja se juče našla pred poslanicima parlamenta Srpske. Naime, Narodna skupština usvojila je i izborni zakon Republike Srpske. Naime, nakon što je Kristijan Šmit nametnuo izborni zakon BiH, Republika Srpska je odmah krenula u pripremu sopstvenog. Kako to komentarišete? Šta će nam zapravo donijeti novi izborni zakon Republike Srpske koji se juče usvojio? Evo, pokušat ću kratko da i gospodin Banjac ostavim dovoljno prostora. To je jedna jako važna tačka i sve juče je bilo negdje, sve tačke su juče na sjednici bile u sjeni ove izbornog zakona gdje smo imali razne, da tako kažem, spletke i pokušaje da se omalovažava tako nešto. Prvo su iz opozicije tvrdili da želimo da sjednica traje što je duže moguće, da uopšte ne glasamo o tom. Pa nakon toga izmišlja neke nove priče, ali ono što je bitno je da smo usvojili izborni zakon Republike Srpske. Dalja procedura je
definitivno da sačekamo na rok do petka koji imamo na nivou Bosne i Hercegovine sa, ja ih ne zovem koalicijom, već sa partnerima na nivou Bosne i Hercegovine i predstavnicima Trojke i HDZ-a kad je u pitanju izborni zakon Bosne i Hercegovine. Ukoliko se dođe do usvajanja izbornog zakona na nivou Bosne i Hercegovine, ja smatram i one stvari koje su srpski narod i srpski predstavnici tražili, ja smatram da će se izlaziti na izbore po tom zakonu. Skeptičan sam i ne vjerujem u to. Zaista ne vjerujem. Nadam se da do tog može doći jer bi zaista rješilo mnoge dileme, ali ne vjerujem u to. S druge strane, usvojili smo jedan kvalitetan izborni zakon gdje smo odradili određene korekcije u odnosu na nacrt koji smo imali samo prije nekoliko sedmica. Jedan kvalitetan dokument koji naravno ima i dalje neku određenu svoju proceduru, to je prvenstveno Vijeće naroda i to je nekakav period od sigurno nekih 15 dana, taman toliko da prođe rok. Ne treba skrivati ni tu, taj slobodno kažem, političku igru, da dok prođe rok kad je u pitanju nivo Bosne i Hercegovine, i ja vjerujem, negdje u dubini duše sebe imam neke dve teze. Jedna je da se nadam da ću izaći i da ćemo svi zajedno glasati prema izbornom zakonu Republike Srpske, jer je to simbol državnosti. To je nešto što Republiku Srpsku odvaja korak dalje od Bosne i Hercegovine. S druge strane, svjestan sam koliko eventualnih problema tako nešto može proizvesti. Međutim, mi smo ljudi koji ozbiljno se bave ovim poslom, svjesni posljedica koje lično imamo i ove sankcije i sve što vidite, to su neke stvari koje su uobičajene postale na ovim prostorima, ali svakako smatram da ovaj dokument koji je usvojen zaista kvalitetan dokument, to bi značilo da ćemo mi u Republici Srpskoj kroz našu izbornu, Republičku izbornu komisiju birati i odbornike, i načelnike, i gradonačelnike, i narodne poslanike, i predsjednika Republike i sve neke stvari. Vjerujte mi, to daje jednu autonomiju Republici Srpskoj kakvu do sad nije imala od ratnih dešavanja. Kako vi gledate na izborni zakon Republike Srpske? Pa prije svega, da se razumijemo, što se tiče izbornog zakona Republike Srpske, to je ustavna nadležnost Republike Srpske, protekla iz Dejtonskog sporazuma i člana 1b izbornog zakona Bosne i Hercegovine, odnosno državne zajednice Bosne i Hercegovine. Prema Ustavu Bosne i Hercegovine i Dejtonskom sporazumu Republika Srpska sprovodi izbore za taj nivo, odnosno federacija za svoj nivo. Republika Srpska se nikada nije odrekla svoje republičke izborne komisije i dan danas ona postoji. Doduše, sada su podnijeli ostavku i birat ćemo novu po ovom novom zakonu. I Republika Srpska je bila jedina nadležna da sprovede izbore na svojoj teritoriji, kako za Narodnu skupštinu predsjednika i podpredsjednika, Vijeće naroda, ali također i za lokalni nivo, odnosno načelnike, gradonačelnike, lokalne skupštine itd. Do sada smo pokušavali da se dogovorimo na nivou Bosne i Hercegovine sa onima koji dolaze iz Federacije Bosne i Hercegovine, da se napravi neka zajednička priča izbornog zakona. Mi protiv toga nemamo ništa. Naravno, imamo svoje određene uslove koje treba da stoje u tom izbornom zakonu. Čak mi iz Republike Srpske nemamo tu neki problem. Već je problem kod hrvatske komponente, kako to zovu, odnosno kod Hrvata, jer oni nemaju svoju izbornu jedinicu. Oni nemaju izbornu jedinicu za izbor hrvatskog člana predsjedništva, što i jeste paradoks, ali Ustav Bosne i Hercegovine i Dejtonski sporazum garantuje za tri konstitutivna naroda izbor člana predsjedništva. Neko će reći imamo presudu Sejdić-Finci, ali niko ne razumije da je Dejtonski sporazum međunarodni ugovor. Ugovor strana koju se sporazumile. I tu nema sada može li ovako, može li onako. Ne, strana i postoje konstitutivni narodi. I na tome principu se zasniva Bosna. Kada se govori na principu konstitutivnosti. Narodna skupština je usvojila svoj izborni zakon. Vidjet ćemo šta će biti do petka, da li će se uspjeti dogovoriti što se tiče izbornog zakona na nivou državne zajednice Bosne i Hercegovine. Što mislite, da li će biti moguć dogovor? Gledajte, ukoliko oni koji su birani u federaciji budu razmišljali svojom glavom i ukoliko hoće da dugoročno postoji dogovor strana u okviru državne zajednice Bosne i Hercegovine, znači Republike Srpske federacije ili kako hoćete, Srba, Hrvata, Bošnjaka, ukoliko budu išli u pravcu onomu na koji su i birali građani ili ljudi iz Federacije Bosne i Hercegovine, a to je da funkcioniše zemlja, da oni razmišljaju svojom glavom, a ne glavom pojedinih ambasadora, ja mislim da može se postići dogovor. Ali ukoliko nešto dogovorimo, pa onda nazovete tamo neku ambasadu, a ambasador koji leži i gleda televizor kaže ma ja se sa tim ne slažem, nema pojma šta priča, onda ćemo se teško dogovoriti.
Znači, Republika Srpska razmišlja svojom glavom. Republika Srpska tačno zna što treba da stoji u izbornom zakonu državne zajednice Bosne i Hercegovine i mislim da to nije problem ni onima koji dolaze iz federacije. Oni unutar sebe treba da se dogovore što se tiče kantona, odnosno Bošnjaci i Hrvati. Mislim da je dogovor moguć između njih ukoliko to žele, odnosno budu razmišljali svojom glavom. I ukoliko se to tako desi, možemo imati izborni zakon. Ako ne, mi imamo izborni zakon Republike Srpske koji smo usvojili, koji smo donijeli. Mi ćemo izbore sprovesti po tome izbornom zakonu. Nije nikakav problem ni brojanja na biračkim mjestima. I sve ono što je opozicija i opozicijne političke partije prigovarale, nema osnova, oni to znaju. A poslanici su juče usvojili zakon o referendumu i građanskoj inicijativi. Da. Što zapravo ovaj zakon znači? Pa gledajte, koliko je značajan on u ovim trenucima? Ako možete pa samo prije kratko. Svega, što se tiče zakona o referendumu i građanskoj inicijativi, Republika Srpska više ne smije da čeka rješenje nekog problema. Mm-hmm. Mi trebamo ići ka rješenju problema. I šta zapravo Republika, znači ovaj zakon? Pa pazite, to je zakon koji je tačno prilagođen ukoliko Republika Srpska bude sprovodila određene referendume. Da li će to biti referendum o nekim pitanjima iz poljoprivrede ili će biti referendum o nekim pitanjima šta će stajati u našim udžbenicima, to ćemo vidjeti. Ali također može biti pitanje i oko ulaska u NATO pakt, u određene saveze, kao što može biti pitanje da li da se razdružimo u okviru državne zajednice Bosne i Hercegovine, ukoliko Republika Srpska vidi da ne postoji rješenje suživota. A što znači suživota? To znači ukoliko se nametnu određeni zakoni što tiče oduzimanja imovine. Jednostavno da bi se Republika Srpska svela samo na dvije riječi. Ukoliko vidimo da je to, naravno da građani Republike Srpske treba da odluče o svom statusu unutar državne zajednice Bosne i Hercegovine. I to se naravno može desiti, ali ponavljam, sve zavisi od ovih koji ništa ne razumiju, a sjede u pojedinim ambasadama ili od onih koji nadam se da će početi razmišljati svojom glavom, a dolaze iz Federacije Bosne i Hercegovine. Parlament Srpske usvojio je i zakon o imunitetu Republike Srpske. Pa, pričali smo o pokušaju da zaštitimo sve ljude koji obavljaju važne funkcije. Ne mislimo tu na nas poslanike, mi smo tu vrstu imuniteta i ja svaki put ponovim zašto je bitno. Znate, to nije imunitet za određena krivična djela, da nas ne može neko krivično goniti ili da smo gospodin Banjac i ja kao narodni poslanici imuni na sve živo što se tiče krivičnog zakonika Republike Srpske. Mi ne odgovaramo isključivo za ona djela koja radimo u sklopu našeg posla. Karikiram. Ne može niko da nas tuži za klevetu u Narodnoj skupštini zato što nas štiti ta vrsta imuniteta. Sad smo taj imunitet proširili na neke određene, ajde da tako kažem, institucije Republike Srpske i imamo sada situaciju da znamo, svi smo dobro upućeni vezano za suđenje predsjedniku Republike i VD direktoru službenog glasnika, da smo imali ovaj zakon koji smo usvajali sinoć na snazi, tada apsolutno ne bi imali nikakvih problema kao u pitanju direktor službenog glasnika. Za predsjednika Dodika, on vjerovatno napravio neki drugi cirkus pa našao nekakvu drugu ludoriju da mu pokušaju suditi, da ga odlače svakih 7 dana u Sarajevo. Međutim, kad je u pitanju ova institucija službenog glasnika, ne bi imali nikakvih problema. Na taj način, da imati sada imunitet? Pa gledajte, definitivno imunitet imamo mi kao narodni poslanici, predsjednik Republike, članovi vlade. Zaštitili smo se po određenom principu. Znate da se digla prašina prethodnih dana vezano za 9. januar i sankcije. I onda smo doveli sebe u situaciju da je postavlja se pitanje kakva bi reakcija bila određena, evo vidite i sam, sile međunarodne zajednice kad su u pitanju nekakvi ljudi koji su učestvovali na paradi 9. januara i bili tu prisutni, vodili određen puk ili bili prisutni, oni bi bili izloženi gonjenju. Na ovakav način su zaštićeni i treba da se bave svojim poslom na najkvalitetniji mogući način. Generalno, kvalitetan jedan zakon i hoću samo da dodam vezano, evo pitala se gospodin Banjac je lijepo objasnio vezano za same referendume. Tehnička jedna izmjena, 50% od izašlih je dovoljno da se referendum usvoji. Jako važan zato što imamo fiktivne brojeve građana u određenim mjestima, vjerovatno i u Kozarskoj Dubici i u Derventi, gdje imate po spisku 35.000 ljudi da može glasati, a s druge strane imate samo realno 20.000 ljudi koji tu žive. Na taj način je bilo realno izvesti onih 50% od biračkog spiska. Gospodo, hvala vam što ste izdvojili vrijeme, što ste bili naši gosti ovog jutra i što ste govorili o ključnim pitanjima po Republiku Srpsku. Hvala vama. Hvala.